Peta, evo priline u koji je otišao iz Sarajeva. Pogledajmo još jedan put. Tarević pa Sušić. Sušić. Sušić do Kataneca. Sušić ponovo. Sušić. Cvetković. Evo Sušića. Ali naši otimaju loptu. Sušić. Sušić. Minuta najopasniji napadač Francuske. Sušić. Sušić i Katušić. Amoros ispred njega. Sušić. Sušić. Sada Sušić. Druga Joela Baca. Jesenjeg šampiona Francuske, Paris Saint-Germaina. Ispred 16-terca Francuske, ali bori se kao Sušić. Sušić, dobra lopta i... Bac, Joel Bac, debitovao 80. Jer upravo se i igra tako. Sušić. Sušić. Savićević pa Sušić. Sušić. Je na pas Dejana Savićevića. Svog klubskog druga Joela Baca. Pogledajmo još jednom kako je to rvanje bilo. Kasten. Više da imaju loptu u posjedu Savića. Evo Sušića. Prevario je Kastendoša, ali trči tamo Tigan. Sada Sušića. Evo Sušića. Sušić ponovo. Samo maše rukom. Pogledajmo tačku. Ali oprošteno mu je. Sušić. Sušić. Bacio mu se u noge.